كم رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وأفضل الصلاة وتم التسليم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, poštovani gledatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Dužnost nam je da pazimo na svoje potomstvo. Dužnost je da izvedemo svoje potomstvo na dobro, da im omogućimo sve predispozicije uspjeha i na ovom i na budućem svijetu. To je Allahova subhanahu wa ta'ala naredba svima nama. Kao što su naši roditelji čuvali i pazili, kao što su nas odgajali i dali nas za budućnost, isto tako mi moramo svoje potomke čuvati da bi oni bili naši nasljednici i da bi se generacije na ovoj zemlji smjenjivale jedna iza druge. U svemu tome je veoma važno kako odgajati naše potomstvo, kako prije svega čuvati sebe od svih onih stramputica i devijacija koje mogu da snađu čovjeka u njegovom životu i njegovom saobraćanju sa njegovom okolinom. O tome Allah subhanahu wa ta'ala podrobno govori. Pa kaže: Ja ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Kaže: Čuvajte sebe, o vjernici. Čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Wa quduha an-nas wal hijara. Čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Alejha melaiketun giladun šidadun la ja'suna Allahe ma emarahum o jef'anune ma ju'merun. A čuvari te vatre će biti strogi meleki ili meleci koji nisu neposlušni Allahu subhanahu wa ta'ala i koji čine ono što im se naređuje. Zato, dragi gledatelji, nama kao muslimanima je stroga obaveza da odgajamo naše mlade generacije, da odgajamo našu djecu, da budemo spremni da naša djeca, kao što su nas, naši roditelji, odgajali ispravno i upućivali nas na pravi put, također da mi u ovom vremenu u kojem se nalazimo, a to su vremena i iskušenja, vremena globalizacije, vremena masovnih devijacija, da budemo spremni da svoju djecu predamo budućnosti, da bi oni isto tako odgajali bogobojazne porodice i bogobojazno potomstvo. Jer uistinu, bogobojazno potomstvo će na sudnjem danu biti zalagač za čovjeka i za njegovu porodicu. Allah subhanahu wa ta'ala nam prvo u ovome ajetu naređuje da budemo takvi da čuvamo sebe od vatre. A šta znači čuvati se? To znači kod sebe imati takvaluka, bogobojaznosti. Jer bogobojaznost označava da se čuvamo zabrana koje Allah subhanahu wa ta'ala postavio i čije granice zacrtao, a također da izvršavamo i naredbe koje Allah subhanahu wa ta'ala strogo naredio. To je bogobojaznost, da radimo dobro, da hrlimo za dobrom, a zatim da bježimo od grijeha. Kao što je to slikovito opisao jednim primjerom Omer ibn Khattab radijallahu anhu, koji je bio upitan o bogobojaznosti, o čuvanju, znači, sebe. Šta je to bogobojazno? Šta to znači da sebe sačuvam? Šta je to takvaluk? Pa je Omer ibn Khattab radijallahu anhu odgovorio: bogobojaznost je poput jednog ravnog terena na kojem se nalazi trnje.
i čovjek mora da pređe taj teren i prelazeći taj teren izbjegava to trnje. E kaže, ista takva je i bogobojaznost. To jeste, ako hoćeš da se sačuvaš od grijeha i da stekneš nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, moraš hoditi po tome putu, ali ne smiješ gaziti po trnju, ne smiješ zapadati u zabrane, ne smiješ raditi grijehe, i to je pravi smisao i pravo značenje bogobojaznosti, odnosno takvaluka. I to je u onom kontekstu što smo spomenuli, čuvajmo sebe kao što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje. Potom Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da čuvamo svoje porodice, svoje obitelji, da ih čuvamo od vatre. Kako ćemo njih čuvati? Tako što ćemo ih podučiti pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako što ćemo onima kojima smo mi roditelji naređivati dobro i odvraćati ih od zla. Tako što ćemo onima kojima smo mi staratelji također naređivati dobro i odvraćati ih od zla. Naše porodice, naše supruge, naša djeca, svi smo mi za njih odgovorni. I svakom je dato povjerenje na emanet da nešto čuva, da nešto pazi, a muškarac je taj domaćin koji je odgovoran za svoju porodicu, odgovoran je na sudnjem danu za svoju suprugu, odgovoran je za svoju djecu. On je odgovoran u smislu prenošenja istine i obaveza do svojih ukućana, do onih za koje je on zadužen. I to je u onom kontekstu, u onom smislu kojeg Allah subhanahu wa ta'ala navodi, i čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Tako što ćemo svoje porodice podučiti islamu, islamskim propisima, da saznaju, da spoznaju šta je to islam, da imaju lijep edeb, ahlak, moral, islamsko ponašanje, a zatim da pravila islama primijene i da implementiraju u svoj život. To je pravi način da sačuvamo svoje porodice od vatre. Nema drugoga načina. Neko će reći, a šta je sa onima koji upozoravaju svoje ukućane, svoju djecu, ali se oni ne odazivaju? Naravno, kažemo da je odgovornost sa takvih skinuta. Ona je spala sa njih. Oni su prenijeli što su bili dužni. Allah Želešanuhu je taj koji upućuje. Mi samo ljude navodimo na dobro. Domaćin je taj koji je odgovoran za svoju kuću i za svoje ukućane, i on samo upućuje, to jeste navodi na dobro, a krajnja uputa jeste kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Naređujemo svojoj djeci, svojim ukućanima sve što je dobro. Naređujemo namaz, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, da se opominje bližnja familija, a zatim kaže وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِسْسَلَاتِ وَسْتَبِرْ عَلَيْهَا. Svojim ukućanima naređuj namaz. Zašto namaz? Zato što je namaz taj koji odvraća od svih ostalih ružnih dijela. Naređujte svojim ukućanima namaz وَسْتَبِرْ عَلَيْهَا i budi uporan u tome. Potom Allah subhanahu wa ta'ala nam kroz riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kroz sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naređuje da svoju djecu još od ranih nogu njihovih, to jeste od rane mladosti, i podučavamo da obavljaju namaz, jer je namaz taj koji je suština ove vjere. On je stub ove vjere. I ko sruši taj stub, srušio je i vjeru, uništio svoju vjeru. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da podučavamo svoju djecu namazu kada djeca navrše punih 7 godina. Kada navrše punih 7 godina, a ukoliko ne izvršavaju namaz sa 10 godina, da poduzmemo i rigoroznije mjere. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini onima koji će sačuvati sebe i svoje porodice od vatre džehennema,
jer uistinu vatra džehennema je vječna. Molim Allaha dželešanuhu da nas spasi sve od propasti i ovog i budućeg svijeta, da dadne potpuni uspjeh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.